Köszönöm szépen. Most Maletics asszony következik. 2 perc. Zahvaljujem predsjedavajući, zahvaljujem izvjestitelju gospodinu Stolojanu. Evo, sve ove dane u Parlamentu raspravljamo o raspodjeli sredstava europskog proračuna, usvojili smo višegodišnji financijski okvir, regulativu za provedbu fondova kohezijske i poljoprivredne politike te niza programa poput Erasmusa, Europe za građane, LIFE, a danas je evo na redu, meni posebno drag, program Fiscalis, zato što sam 15 godina radila u Ministarstvu financija, ne baš u Poreznoj upravi, ali sam surađivala s kolegama u Poreznoj upravi i često sam u stvari u razgovorima s njima osjećala koliko im je važan program Fiscalis za provođenje edukacija i razmjene znanja i iskustava. Često su znali govoriti kako kroz tu razmjenu znanja i iskustava, kad uoče koje su nepravilnosti u drugim državama članicama, onda to mogu koristiti i u Republici Hrvatskoj jer se ponavljaju nepravilnosti na slične načine u sličnim djelatnostima i puno lakše ciljano mogu uočiti ono što su problemi i kod nas i što je potrebno otklanjati. Bolji i kvalitetniji rad poreznih uprava važan je za zajednički europski i naravno nacionalne proračune, sprječavanjem poreznih prijevara i utaja te povećanjem transparentnosti i mogućnosti razmjene informacija kroz zajednički informacijski sustav doprinijet će zaštiti financijskih interesa europskih poreznih obveznika, a to nam je svima u interesu. Zahvaljujem. Köszönöm szépen. Most Kútás úr következik. 2 perc. Mulțumesc, domnule președinte, domnule comisar, stimați colegi. Programul de acțiune pentru impozitare Fiscalis 2020 urmărește îmbunătățirea eficienței administrațiilor fiscale naționale, cooperarea la nivel european, simplificarea procedurilor